Dr. Slobodanka Grujić-Timarac, načelnica psihijatrijskog odjeljenja opšte bolnice koja je u Banja Luci prisustovala obilježavanju Dana mentalnog zdravlja, kaže da je struka ukazala i na porast nekih oboljenja poput depresije, psihosomatskih oboljenja, a u porastu su i bolesti zavisnosti. Socioekonomska situacija nerijetko je jedan od okidača za psihičko stanje pacijenta. Već dug period mi se nalazimo u jednom međuprostoru, prostoru gdje većina ljudi siromaši. Tako da to dovodi uglavnom i najčešće dovodi do depresivnih reakcija i vremenom anksioznih depresivnih reakcija, a vremenom dovodi i do pravog oboljenja, odnosno depresivnog poremećaja. U slučaju oboljenja treba potražiti pomoć stručnjaka, pogotovo kad postoje prepoznatljive tegobe koje traju duže vrijeme. U smislu nesanice, promjenjivog raspoloženja, bezvoljnosti, nesposobnosti da se obraduje, zatim burnih reakcija na beznačajne povode, naravno da treba da se javi prvo svom porodičnom ljekaru, a porodični ljekar dalje ga upućuje ako smatra da treba kod psihijatra, ako on ne može nešto da uključi da pomogne. Odlazak psihijatru ne bi trebao biti stres, poručuju ljekari i psihijatar, je ljekar u današnje vrijeme jako prisutan i potreban, kaže dr. Nada Milovanović, a nužna je i pomoć porodice koja treba da prepozna simptome. Porodici je potrebno dosta vremena da sama uvidi da sa njenim članom se nešto dešava i da počne djelovati prema članu svoje porodice da prihvati liječenje. To je naročito izraženo kod težih psihijatrijskih oboljenja, dok to malo zvuči i paradoksalno. Znači, što je oboljenje gledano kroz klasifikaciju psihijatrijskih bolesti jednostavnije i spada znači, u blaže poremećaje, to pacijent subjektivno osjeti prije potrebu da se nekom javi. Nekog klasičnog recepta kojim se možemo riješiti stresa definitivno nema. Odlika je to modernog vremena i globalna pojava. No uvijek se, preporučuje to dr. Milovanović, mora tražiti i naći lični način kako prevazići stres. Nažalost, ljudi ponekada kao da ne prepoznaju na koji način se mogu boriti sa stresom, pa se prepuste i ne bore se. Ima puno toga što ne košta ništa, a može i tekako pomoći da se ljudi bolje osjećaju. Ljudi su zaboravili da se druže, zaboravili su da se iskreno druže, da se druže međusobno, da se druže u porodici, da se druže kao komšije, da se druže kao kolege, na svom radnom mjestu, naravno koliko to posao dozvoljava da podijele nešto svoje pozitivno, a niko ne brani naravno da se i poslije posla ljudi okupljaju i druže. Zaboravili su se druže sa prirodom. 10. oktobar u svijetu se obilježava kao Dan mentalnog zdravlja. Ove godine bavio se mentalnim zdravljem na radnom mjestu.